Svake godine Mozart takmičenje ti daje šansu da pokažeš ko je pravi džentlmen. Pored mesečnih nagrada Toyota Yaris, Peugeot skutera i vouchera za putovanje, očekuju te i glavne nagrade. Budi human, budi džentlmen. Mozart, deo tvog života. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Hyundai i30 u popularnoj opremi City Star, sada sa specijalnom ponudom za najpovoljniji dizel u klasi, 1.6 CRDi, po ceni 11.990 eura sa 300 litara goriva. Marić Centar, Kraljevo, telefon 036 824 670. Prestiž plus Kragujevac, ovlašćeni dileri, serviser i Veko i Peugeot vozila. Velika letnja akcija, servis klima uređaja vašeg automobila za samo 1700 dinara plus PDV. Maloprodaja rezervnih delova, besplatna ugradnja kupljenih delova, registracija vozila na 8 mesečnih rata, tehnički pregled vozila svih kategorija, laserska reglaža trapa. Prestiž plus klub 034-340-503. 034-357-242. Želite dobar polovni automobil? Nađite na sajtu www.polovniautomobili.com. Kopernikus, kablovska televizija, vaš izbor. Uđite u Kopernikusov svet savremenih telekomunikacija, najatraktivniji domaći i strani, sinhronizovani ili titlovani kanali, sve vrste IT usluga, brzi internet, IP telefonija, interaktivna televizija. Kopernikus, kablovska televizija.